Bismillahirrahmanirrahim. Evo još nešto o šijama, rafidijama i tako dalje. Čitava elita ovih balija, SDA-ovaca, to su sve naklonjeni tipovi. Sve su to ljubitelji Perzijske revolucije, iranskog, šitskog rafidizma i tako dalje. Ne samo da su kafri što neće islam, što ne obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, što čine kufr i širk, što vjeruju u demokratiju, socijalizam, liberalizam, feminizam i tako dalje, oni su još i prijatelji sa Allahovim neprijateljima, sa rafidijama. Vidiš, pobijaju sve što vjeruju sunije, a rekli smo samo sunije muslimani. Moraš biti sunnet da bio musliman. Nije ni to dovoljno. Nije dovoljno reći da vjeruješ u sunnet. Da ga prihvataš za dokaz, onda ga odbijat. Onda biti neki metheljevac, biti neki ihvanđe i tako dalje. Ali oni koji nisu na početku sunije, koji odbijaju sunnet, s njima smo završili, oni su odmah tekfire na početku, odmah se proglašavaju nevjernicima, oni koji odbijaju objavu. Tako dalje. Derviš isto. To su opasne satane, oni su pomiješali šizam i sufizam. Ima li u islamu ovih tarika, ovih marifa, ovih hakika, šuhuda, ovih zatija, inija, ilahija, ima li toga ruhana, klana, džismana ili su ovo novotarije i tako dalje? Hajde da mi se vratimo na Kur'an i na sunet. Mislim to ja i mi muslimani vas da radimo. Hajde ovi što su naši neprijatelja tvrde da smo mi nemuslimani, a mi njih tekfirimo, oni su kafir, a imamo dokaz za to. Hajde nek oni nama napišu neku knjigu, nek se oni nama suprostave, nek oni pokažu gdje smo mi skrenuli ili zalutali shodno Kur'anu i sunetu. Nema toga. Neće nikad ni biti. Najlakše ti ove korumpirane vladare postaviti ove pokvarnjake, onda njima platiš i dvije, tri porodice vladaju, što kaže neko, drmaju državom. Najlakše njih korumpirati. Zovneš Ali, Alinog sina, daš mu perzijskog šiizma, platiš mu za to i bit će balije šije, naklonjene šijama i tako dalje. Vidite priča, ne zna niko ništa o Kur'anu, dok Homeini to nije govorio. Hoćete li se opametiti? Neće se opametiti. Oni koji do sad nisu shvatili ko su šije protekirili, a tvrde da su muslimani, da su sunije desetinama godina nešto čitaju, nešto razmišljaju, neće nikad. Elejse minkum ređulur rešid. Ima li ko među vama razborit? Iko zdravo, normalan? Nema. Luta ali i selam je pokušao sa sodomitima. A, ne može, džaba. Džaba priča, džaba, ništa. Nema. Mi, alhamdulillah, ne moramo to da radimo.
Mi nismo na iskušenju, mi nismo na zadatku na kom su Allahovi poslanici, vjerovjesnici, da pozivaju narod desetinama godina, decenijama, znači, dok ne dođe Allahova odredba. Mi, alhamdulillah, ne moramo to. Ne moramo da s takim luđacima raspravljamo. Da mi desetinama godina sa pederima diskutujemo. Raspravljamo sa šijama, sa sufijama. To ne moramo. Evo ti jednu knjigu predočenu što su napisali neki i postirali prije mene. Ali ja ću od sebe odraditi jedan dio, evo sad. Mi se ne slažemo ni sa jednom knjigom, ni sa jednim čovjekom, 100%, to je nemoguće. Ali mi prihvatamo od Muhammada sallallahu alejhi ve sellem sve 100%. Znači, tu se uzima sve. Tu nije slijepo slijedjenje. Tu se uzima sve zato što je sve to istina. Pa je to suprotno slijepilu. To se uzima, to je hak. Sve. To je prava vjera. I se uzimamo od ostalih Allahovih poslanika i vjerovjesnika. S time što je derogirano, znači ono što je derogirano. Slijedi se halal iz Kur'ana i Suneta, a ostavlja se haram. Šta ćeš više, kakvi dokazi? Ali isto, ko što nisu mogli povjerovati, oni nema razboritog, nema zdravog, nema normalnog čovjeka, tako i ovdje neće biti. Ti ne možeš da ubijediš ove takozvane sunije, takozvani, što misle da su muslimani, iz Jemena, iz Iraka, iz Šama čitavog, iz takozvanog Libanona i Sirije, Magriba, sve te zemlje, mislim, to su sve kafiri nacrtali, dali imena i nacrtali zastav, isto ako su Bosni nacrtali trokut i zvjezdice i zakon su te donijeli i oni ubacili te u vojnu alijansu s njima i tako dalje. Sve to tako. Ne moraš njih ubijet, ne moraš ovu tagutsku ulemu, takozvane sunije, takozvane hafize Kur'ana i hadisa, ne moraš njih ubijet da su ovi šije kafiri. Ovi što su genocid osjetili, što su ih pobili, ovi što su ih protekvirili, znači proglasili muslimanima, šije. A ovi nisu bili ni muslimani, ni ehli sunet, ni ništa. Pa njih, te žrtve šizma, ne moraš ubijeti da su šije kafiri. Žrtve sufizma ne moraš ubijediti, ne moraš im dokazati da su sufije kafiri. Ne moraš dokazati, a kamoli na ovima što imaju neke koristi, biznis s njima vrše i tako dalje. Sad u ovome vremenu, genocid nad muslimanima od Rafidija u Libanonu. Ne moraš ni biti musliman, te proglase muslimanom ko što su četnici ustaše Balije proglašavali muslimanima da bi ga više mogu mučiti, lakše zaklat, silovat, držati u logoru, baciti u jamu i tako dalje. U ovome vremenu neke sunije, takozvani muslimani, hajmo reći, ne znaju da su šije kafiri. Šta rade muslimanima u Iranu, Libanonu, Siriji, Iraku, Afganistanu, Jemenu? I dan danas im nije jasno. To su ljudi koji se ne mogu opametiti, ne mogu shvatiti ništa. Gluhi, nijemi, slijepi, nikako da se povrate, nikako da se opamete, ne mogu da razmišljaju. To su ti ljudi što se spominju u Kur'anu. Džaba ti njima govorio, opominjao, ne opominjao, oni neće vjerovati nikada. Nije to više do dokaza. Gledaju, slušaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, neki od tih mušrika toliko puta, godinama znači, ostanu s njim na samo. Slušaju Kur'an iz njegovih usta, on im dava tefsir, tumači im to, znači spominje sunet, čuju hadis isto iz njegovih usta, znači objava se tumači objavom od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako je prenio Džibril alejhi selam od Allaha subhanahu wa ta'ala, i nije im dovoljno, ne shvataju, ne kontaju. I sad će ovi 1400. godina perzijskog šizma i sad će neko shvatiti. Ja se ne slažem da s njima treba diskutovati, pričati. Osim jedan mali, mali broj ljudi tamo gdje nije došlo, gdje nema ovih knjiga, gdje ljudi nisu čuli o njima, nisu razmišljali, tako da. Ili gdje nema šija, pa da se upozore da ne bi slučajno došli tamo. Ili ako im dođu, šta će im se desiti?
mi imamo problema od takozvane uleme ehli suneta, uleme vladara, kraljeva i tako dalje. Ovi što s nevjernicima stoje u safu protiv islama i muslimana, mi s njima imamo problem. A ne samo sa ovim rafidijama i tako dalje. Ali ovi sigurno daju legitimitet. Kad protekvire nas, a prijatelju s njima. Kibar u lemu gledaš kako se grli, ljubi se s njima i šeta s njima. Preše s njima, grle se usta. Usta se isto ljube. Sve smo to vidjeli, čuli, nije to problem nikakav za njih. Neko ko hoće da čini kufar širk i kad krene tim putem, nema tu razboritosti, nema tu normale, nema tu logike onoga dijela od logike što je nauka. Onaj dio lingvistike, onaj dio matematike. Šta vam je ljudi, evo i ovi munafici nisu mogli povjerovati. Godinama su gledali i slušali Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, bili u njegovom društvu, dolazili opet, ne može. Spominje se u Kur'an, hoćete li vi da uputite onoga koga je u zabludu Allah odveo? Može se ovo provjeriti što ima i u ovoj knjizi, može. Možeš li otići uzeti šifrske knjige i naći se ovo, može. Možeš i sam da pročitaš, može. Možeš da i pitaš, može. Pa svi imamo mi iskustva sa Perzijancima. Ja pitam ovoga jednoga šiju. Eto, vi ne vjerujete u Kur'an, vi vjerujete da je izmijenjen, da je ovako, da je onako. Koliko znam, kad sam čitao prije, kad sam gledao debate protiv njih i tako dalje. Izučavao njihovu vjeru. Kažem, otiđe do ovoga mule tamo gdje se skupljate, pa pitajte ga, je li ovo taj Kur'an ili to? Kaže, jesam, pitao sam ga, rekao je da je to taj Kur'an, da nemamo drugi Kur'an. I zar to, kako slagao ono u sekundi, normalno da se to ne može desiti. Mi imamo hođa ovih, hođusija, međusija. Je li ikad i kod nas otišao i pitao, hođa, vjeruješ ti da je ovo Kur'an? Vjeruješ ti u Kur'an? Nego ti znaš njegove kufrove širko, šta ga imaš pitati? Ko izde, znači, od njih, kod mule njihovoga, i pita ga, je li ovo Kur'an, smijemo li u njega vjerovati? Nego se pretvara. Kaže, ja pitao sam ga i rekao mi je da je to taj Kur'an. Kako lažu, subhanallah. Ovaj njihov posljednji, što ima ove ispade, gdje ono nema tukije, kao navodno nema tukije, nego otvorno psuje ashabe i tako dalje. Mislim, dovoljno je to kufra širka, samo razmislite malo. Ko su bili ashabi, kako se o njima govori u Kur'anu i u hadisu, pa će vam biti jasno. Ovi psuju, nema šta ne govore, to su kod njih najgori ljudi. Židove i kršćane, kad pitaš ko su najbolji ljudi, on će treći ashabu Isa, ashabu Musa. A pitaš Rafidije ko su najgori ljudi, reći ti čiji su ashabi najgori ljudi, jel? Pa ovaj Rafidija, ma kaže ovi na nas, kao mi muslimani, mi sunije, drvlje i kamenje baca, naziva nas, jel, lošim imenima, pogrdnim, a to normalno, šta će drugo kafirati? Pa onda, kad ga pitaju, ma kaže, na nas lažu, to je taj Kur'an, se ovo ono. Malo poslije toga drži predavanje na TV-u, isto. Jes, kaže, objavljene drugi, ima još iz Kur'ana. Kaže, zaboravio sam, tam ima jedna, kaže, stranica, nešto počinje ovako, onako. Objavljeno ima stranica i nije ti stalo da znaš šta je to. Kao ima još neki Kur'an tamo. Od Ehlul Bejta, nešto ovako, onako, od mula, od ovoga, od onoga. Ima, kaže, nešto je tamo bilo zapisano, pa je to dignuto, nešto se on sjeća kao nekoliko riječi. Pa gdje je to, ko je to donio, ko je to čuo, gdje je to zapisao neko? Gdje je to sad nestalo? Navodno, to je od Kur'ana, Allahov govori, tebe ne interesuje da to pročitam. Ima tamo, kaže, nešto. Pa, čemu je poenta onda života, šta rad? Ako ne čitat, izučavati, učit Kur'an i radi po njemu, živit po njemu, obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala na taj način. Šta drugo radi u životu, što je stvoren? Kaže, ima tamo nešto. Kako? Ali toliko laže, toliko priča. Znaju šije. Isto ko što mi znamo otpadnike, ko što mi znamo i Hvanđije i Medhelijevce, ko što znamo i mi i Sufije i šije, znamo mi ljude zablude, znamo ljude koje slijede neistinu. Mogu i njihovi, šta god hoćeš reći. Znamo ove što vjeruju u demokratiju. Zna se na izborima, imaju ljevičari, imaju desničari. Desetine partija, onda se skupe svi za vlast, zapare. U dvije strane, opet završi na dvije partije, lijevi i desni.
i nekad bude srednji ti koji opet radi ili s lijevim ili s desnim. Ko će tu razmišljati? Znaju ovi ljevičari da imaju sljedbenike s lijeve strane, će slijediti šta god kažu, kakvu god odluku donesu, to je tako. Desničari isto imaju dešnjake, šta god oni kažu, on će slijediti. Prema tome, mogu majmuna i magarca metnuti tamo na listu, bit će izabran. Lijevi su za lijeve, desni su za desne. Kafri su za kafre, mušici su za mušike. Šta ima tu se sad čudite? Izazove neki musliman, neki muslimani šije. Ili šije izazovu njih na dijalog na ovo. I kad dođu, šije se pokupe. Kad im postavi 1000 pitanja, ne govori ni jedno pitanje. Kad mu doneseš dokaze iz njihovih knjiga, kad čitaš, on kaže, ma nije to tako, ne vjerujem ja tako, nije to tako. Zanijeće nešto iz svojih knjiga, čitaš mu to, kažeš, imate i vi tako, ili vi u to morate vjerovati tako, ma kad nije tako, isto ko židovi kršćani, samo se povuče, ma nije to ta, šta to znači, to je novi zavjet, to je stari zavjet, tako je ovo isto. Isto tako. Daš im izazov, nikada odgovori na jedno pitanje, nešto. Kao vas da se nečim brane. Te nisi rekao ovo, te nisi ono, cjepidlače 2-3 sata, ne mogu se dogovoriti o šurutima, o uslovima neke debate i diskusije. To znači neće, bježe, izbjegavaju. S normalnim čovjekom se brzo dogovoriš. Postavili muslimani izazov, svaki put propanu. Ne mogu ni na jedno pitanje odgovoriti. Takvi su nevjernici. Ni na jedno pitanje može odgovoriti. Na jedno, ni na jedno. Doslovno znači na jedno. Evo šta mi imamo u Kur'anu? Evo to i šijama izazov, pošto u njega ne vjeruju. Nek razmislje znači o Kur'anu, ako ga je neko drugi objavio, ako je od nekoga drugog, osim od Allaha, našli bi u njemu mnoge greške, mnoge kontradikcije. Da vidimo grešku, da vidimo kontradikciju. Ne mogu da dođu. Ili, ako misle da nije Kur'an istina, da se to može kopirati, izmisliti. Dođite sa jednom surom samo. I evo još, 1400 godina, niti mogu da nađe grešku, jezičku, s bilo koje naučne strane, o bilo čemu Kur'an govori historijsku, ne mogu da nađu grešku, ne mogu da nađu kontradikciju. Druga stvar, i ne mogu da produciraju, da napišu, da dođu sa jednom surom slično kur'anskom. To stoji evo 1400 godina i više u Kur'anu i ne mogu da se suprotstave tome. Ne može. Hajde, neko nama daju neki izazov. Neko nama nešto postaje. U roku 24 sata imaće na desetine, na stotine muslimana do koji to dođu. Ne moraju biti puno učeni, samo da su ono maltere normalni, normalan musliman. Odgovorit će. Jedno pitanje. Da nam daju samo šije jednu stvar šta je bolje u njihovoj vjeri od naše. Šta je to bolje u šizmu od islama? Ko što sam ja pisao i govorio, izazivao kršćane i židove da daju dokaz budiste, hinduse, bilo koga, ateiste. Evo, ateisti, oni su kao slobodi, mogu da napišu, da izmisle šta hoće, njih ne veže Biblija. Nek dođu s boljim zakonom od islamskog, nek dođu s nečim boljim od šarijata, nek dođu s boljim tekstima, boljim propisima, bilo čega. Lova, ribolova, saobraćaja, eto ono što se može mijenjati. Hajde saobraćaj, to ovi zakoni se mogu i kod nas mijenjati. Ne mogu ni to. Evo, onaj lov ima jedan dio o lovu što se ne može mijenjati, što je iz Korana i Suneta. Inače, ono drugi dogovor može biti. Evo, ne mogu tu, znači, gdje je dozvoljeno da muslimani mijenjaju zakon. Ne mogu tu da pobjede. A kamoli u nečemu nasljednom pravu, nečemu gdje je direktno sve iz objave. I tako dalje uzeto. Isto prokletstvo našeg naroda Vibalija, prokletstvo Bošnjakinja Vibalindura. Za šije odu neće, za sunije. Ove pokrivene vještice koliko nas mrze, koliko mrze muslimane, ove što idu u medresu tamo, ove hođusije, mogu sa šijama jesi pit. I udala bi se za Rafidiju skoro svaka kad bi je pozvali. Ali samo ne može muslimana
vjeruju Perzijancima, Šijama, vjeruju da postoje neke Vahabije. Ja razumijem da se čovjek suprotstavlja Neždijskoj crkvi, Tagutskoj lemi. Ja znam da su potomci mnogi Muhameda, Ibn Abdul Vahaba, mušici, kafri, evo, gledamo i s Tagutima, idu, evo, idu i sa Šijama, grle se i s njima kad im kralj naredi, ljube se i povuku u fetve, nisu više Šije ni kafri, sve mi je jasno. Ali nemojte nas muslimane nazivati Vahabijama kad mi nismo to, kad to ne postoji. Kad ste to od Šija i od Sufija uzeli, od zapadnjaka, divljaka. Neću da lažem na Muhammed ibn Abdul Vahaba, neću. Ali od njegovih potomaka, evo vidimo koliko su kafri, to je ta Alu, šejh, porodica što se zove. Vidimo da su tagutska, satanska ulema zla. Vidimo da je on tekvirio te ljude prije. Ne branim ja njega, nisu mi bitne ni knjige i sve, ali neću da lažem na koga. Ne lažemo mi ni na šeitana. Što bi lagali na nekog muslimana tamo? I šta njegove knjige? Sve uzo iz knjiga Ibn Kajim, Ibn Tejmija, Ibn Kethira, Zehebija. Znači imaš Ibn Tejmiju i tri njega studenta. Zehebi, Ibn Kethir i Ibn Kajim. I šta je sad? Šta je sad tu? Ne sviđa se ugovor što je imao sa ovom porodicom malo Saud. Pa nisu oni tada takvi bili kao što sad. Pa je to i da jesu i da je pogriješio. Šta imam ja veze bolan s tim? Šta imamo mi muslimani s tim veze? Imamo Kur'an i Sunnet. Da sve knjige nestanu, da svo znanje ode, da sa ulema pomre, imamo Kur'an i Sunnet, nećemo nikad zalutat. To lažu ovi ljudi bolan, kada umire ulema, nešto izmišljaju, nestanak uleme, neke su estere tamo izmislili nešto. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dok se budemo držali Kur'ana i Sunneta, nećemo nikad zalutat. Jer spominje se tu hadis, spominje se, jer sahih to jes. Jel to znamo iz Kur'ana i Sunneta da je hak, da je ispravno? Jes, znamo. Kako može neko doći i reći onda da kome, ko se bude držao Kur'ana i Sunneta će zalutat? Kao navodno rekla ulema. Rekla navodno ulema. Ako se držiš Kur'ana i Sunneta, zalutat ćeš. Subhana, suprotstavljaju se Kur'anu i hadisu. Ko će to, u to vjerovati?